Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske zakazana, zatim otkazana. Razlog je najavljeno odsustvo velikog broja poslanika. Istog dana, kada je prvobitno bila zakazana sjednica parlamenta, bit će održano ročište predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Otvoreno ću reći, zbog tog suđenja, iako smo mi ukazali na toj sjednici kolegijuma, mi iz SNSD-a da je suđenje 6. Ali evo, kasnije ipak promijenjeno to i ad hoc sjednicom da se pomjeri za 12. 12. je i rođendan predsjednika Dodika. Sad će neko reći zašto je zbog suđenja, pa dobro, ali možda bismo zbog rođendana htjeli da ostaviti neki možda drugi dan. Opozicija nema dilemu. Sjednica je, kažu, otkazana zbog odlaska velikog broja poslanika u Sarajevo pred sud Bosne i Hercegovine kako bi podržali Dodika. Sjednica Narodne skupštine redovna, koja je trebala da počne 6. marta, odlaže se za 12. mart zbog suđenja Milorad Dodiku, kako bi poslanici mogli da idu u Sarajevo i budu statisti u njegovoj predstavi ispred suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Jednostavno, sve institucije Republike Srpskoj su zarobljene i podređene jednom čovjeku. Drugačije razloge navode u Narodnoj skupštini Republike Srpske. U telefonskom razgovoru nam je potvrđeno da je rukovodstvo na službenom putu u Rusiji i Austriji. Kažu, nema nikog da predsjedava sjednicom. Praksa nam pokazuje, kaže naš sagovornik, da je opozicija ovaj put potpuno u pravu. Ispunjavaju se želje jednog čovjeka. Uzevši u obzir dosadašnje iskustvo, pogotovo odnosu izvršne vlasti, konkretno Milorada Dodika, prema zakonodavnoj vlasti Republike Srpskoj, možemo vidjeti da su najblaže rečeno servilni prema njemu i tako da ispunjavaju sve neke njegove uslove i želje. Naravno, sve se to fino usvrčeno zamota kroz jednu demokratsku formu. U duhu demokratije sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kraju bi trebalo da bude održana 12. marta.